Sutra pretežno sunčano i toplo na jugu i istoku zemlje, posle podne uz lokalni razvoj oblačnosti ponegde će pasti kratkotrajna kiša ili pljusak sa grmljavinom, najavljuju prognostičari. Vetar će biti slab i umeren, severni i severozapadni. Jutarnja temperatura od 14 do 21, najviša dnevna od 30 do 34 stepena. U Novom Pazaru u četvrtak sunčano i toplo sa temperaturom od minimalnih 14 do maksimalnih 31 stepen.